Fudbaleri Crvene zvezde pobedili su Malme na gostovanju sa rezultatom 1:0 i tako faktički prošli u nokaut fazu Lige Evrope. Bila je ovo četvrta uzastopna pobjeda za crveno-bele minimalnim rezultatom u Ligi Evrope. Jedini gol na meču bio je delo Vasilija Kostova u 16. minutu, nakon divne akcije koju je započeo Rodrigao, a u 2 poteza uz Kostova rešio i Marko Arnautović, koji je poslao sjajnu loptu na drugu stativu. Zvezda sada ima učinak od 13 osvojenih bodova. Odličan rezultat za šampiona Srbije propraćen je i pozitivnim stvarima kada je UEFA koeficijent u pitanju, kako klupski, tako i državni, koji se može podići samo dobrim rezultatima Zvezde do kraja sezone. Tim Dejana Stankovića je pobedom zaradio 2000 bodova za klupski koeficijent, pa sada ukupno iz grupne faze ima 6000. To je zarađeno pobedama protiv Steaua i Šturma, a prethodno je Zvezda odbranila i 3000 bodova remijem sa Celticom i trijumfom protiv Lila. Ukupno, od početka sezone, crveno-beli su osvojili 9000 bodova, pošto su od ranije upravo tih 3000 iz kvalifikacija opravdali učinkom u grupnoj fazi. Ovim trijumfom, nacionalni koeficijent je uvećan za 0,500 bodova, pa sada naša Temlja ima 24.375 bodova i nalazi se na 24. mjestu na tabeli. Zvezda je pobedom u klupsku kasu slila i 450.000 evra, pa je tako na osnovu utakmica u Ligi Evrope zaradila 1.950.000 evra, plus 4.310.000 koliko dobija svaki učesnik ovog takmičenja. Kasnije se čekaju i bonusi za plasman. Posljednji meč za šampiona Srbije na programu je narednog četvrtka 29. januara na stadionu Rajko Mitić, a rival je španska Celta.